pa vidite koja drskost. Neću reći neznanje, jer nije tačno da ne znaju. U Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine i danas ima Srba. Gospodin Knežević je i danas sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Čovjek je bolestan na liječenju i nije mogao 19.6. da prisustvuje plenarnoj sjednici koju su, eto, na mišiće po nalogu ti isti održale sudije Ustavnog suda i zakazale jučerašnju sjednicu Narodne skupštine, gdje je jednostavno poruka iz Sarajeva, iz Ustavnog suda, je bila: ne treba nam 50% Bosne i Hercegovine, ili tačnije, da ne bi neko se uhvatio za onaj 1%, 49% Bosne i Hercegovine, i ne treba nam jedan konstitutivni narod. Mi možemo i bez polovine Bosne i Hercegovine, možemo i bez tog jednog naroda. Odgovor je: gospodo, dok se vi tako budete ponašali, vaše odluke ne važe u Republici Srpskoj. To je sasvim legalno, legitimno, samo što njihova odluka niti je ustavna, niti je legalna, niti je legitimna. Gospodin Knežević nije prisustvovao na toj sjednici. Gospodin Knežević je sudija Ustavnog suda. Tako da Amerikanci, ako su zaboravili da je Knežević Srbin, evo moramo i sa Ozrena posjetiti, gospodin Knežević je Srbin, sudija Ustavnom sudu, koga je birala Narodna skupština Republike Srpske. Ne zanima na šta misli Sarajevo, mene je više interesuje šta misli Banja Luka. Da li se odustalo od gradnje termoelektrane Bačka Dva sa kineskim investitorima? Nikad i nijedan projekat Republika Srpska nije odustala, ali se vode procedure, vode se pregovori i mora biti sve u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima i mora biti sve u skladu sa direktivama Evropske unije vezano i za ekologiju i za zelenu energiju, tako da onog momenta kad budemo dobili uvjeravanje od investitora da će ispuniti sve te norme, idemo dalje. Što je sa socijalnom kartom, trebala je biti gotova do kraja juna? Jeste, radi se na tome i ja sam namjerno dao rok koji je, vjerovatno i u tom momentu sam znao da je preoptimističan, ali ljudi uporno rade na tome i vrlo brzo imat ćemo socijalnu kartu.